Šeranić je poručio da će resorno ministarstvo i vlada Republike Srpske pomoći projekte rehabilitacijonog centra Vilina Vlas, Višegradskog doma zdravlja i doma za lice sa invaliditetom koji zbrinjava ženske osobe sa smetnjama u razvoju. On je naveo da je razgovarano o projektima za narednu godinu, od kojih je jedan rekonstrukcija i dogradnja, kao i opremanje rehabilitacijonog centra. I tu su spremna 4 projekta, evo, koje ćemo gledati da sa početkom naredne godine realizujemo zajedno kroz vladu Republike Srpske i ti projekti imaju punu podršku same vlade Republike Srpske. Šeranić je istakao da je razgovarano i o zajedničkom projektu sa UNDP-om koji predviđa rekonstrukciju prostora i unapređenje kapaciteta doma za lica sa invaliditetom. On je istakao da je upoznat i o radu Doma zdravlja Višegrad. Odbor za zdravlje koji postoji ovde u Višegradu nije samo nešto što je zakonsko slovo na papiru, nego je to stvarno nešto što funkcioniše i to je jedan dobar model koji evo ja predlažem i drugim opštinama da na neki način sagledaju i vide i da to će biti jedan dobar način kako se i zdravstvo i socijalna zaštita može unaprijediti u jednoj lokalnoj zajednici. Napravili smo plan za narednu godinu. Ono što nas jako raduje je da imamo podršku vlade Republike Srpske, resornog ministarstva i da ćemo već u sljedećoj godini krenuti sa realizacijom određenih projekata. Sastanku u opštini Višegrad prisustvovali su direktori Doma zdravlja Višegrad Snežana Đurović, rehabilitacijonog centra Vilina Vlas Dušana Bukvić i Doma za lica sa invaliditetom Zoran Vasiljević te narodni poslanik Pero Petrović.